Brojnim hadisima je došlo da je čovjek dužan da ispunjava svoje obaveze, ugovore sa kojima se dogovori s nekim, da to ne krši, da ne izdaje, da ne vara. O tome su došli desetine i desetine hadisa. Zabilježili Buhari i Muslim su zabilježili Alija radijallahu anhu da je poslanik, sa osam rekao, men ahfere muslimen fe alaihi lanetullahi ul melaiketi ul nasi ajma'in la yakbelullahu minhu sarfen ul adla. Ko prevari iz nevjeri izda muslimana, na njega neka je Allahovo prokletstvo i svih ljudi, Allah neće od njega primiti ni farza ni na file. Neće od njega primiti ni farza ni na file. I došlo je kod Buhari kod Muslima od Ibn Omara da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Innal gadire yansibu Allahu lahu liwa'an yawm al-qiyamati fiyuqalu ana hadhihi gadratu fulan. Allah će, kaže, prevarantu jednu zastavu postaviti posebno na sudnjem danu i kazat će se ovo je zastava tog i tog prevaranta. Da bude prepoznatljiv da je on šta? Varao. Da je varao. I došao kod Buhari od Muslima od Ibnu Amra da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao četiri su svojstva munafika i spomenuo od njih u ida ahede gadar. A kada da govori nešto, kada preuzme obećanje nekakvo, on to pronevjeri. To je znači svojstvo, jedno svojstvo munafika. I došlo je kod Buharije u Sahihu od Ebu Horeire da je poslanik, ali sam rekao, ko uzme imetak od ljudi kao pozajmicu i nije ti to vratiti, kaže, Allah će mu tome olakšati. Ako, kaže, uzima od ljudi imetak, a ne nije ti to da vrati, Allah će ga uništiti. Znači, uzima imetak, pozajmio je dug, on ne razmišlja, nikakvog plana nema kako to da vrati. I zna da tu svotu toliko ne može vratiti lahko, a možda nikako, a nije mu to nužno potrebno. Ja razumijem kada čovjek došlo, ili tako dijete u bolnici, treba hitno na operacioni sto, doktori ne prihvataju, nego prvo plati, pa onda može u operacionu salu. Tu se ne razmišlja, da će Allah izlažiš. Međutim, čovjek radi nešto, jel tako, bespotrebno, uzima imetak od ljudi, a ne namjerava to vratiti, to je zločin prema ljudskim imecima i prema ljudima. I došlo je kod Buhari u Sahihu od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je uzvišeni Allah rekao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao uzvišeni Allah, kaže, selasetun ene hasimuhum jevm el qiyame. Kaže, trojici ljudi ili tri s tima skupinama ljudi, kaže uzvišeni Allah, ja sam neprijatelj na sudnjem danu. Allah moj neprijatelj i ne trebam gore. Tako, to mu je dovoljno. Kaže, ređulun a'ta bi thumme gadar. Kaže, čovjek koji da radi mene, potom u'tije, ređulun u'tije bi thumme gadar. Čovjek je dao obećanje zaklevši se mnome i onda je to prekršio. Kaže, u ređulun ba hurren fa ekele semenehu. I čovjek koji proda slobodnog čovjeka, potom pojede taj imetak. Proda ga pod roba. Prevari nekoga, ovo je rob i proda ga. I u ređulun istađera je džiren festeufa minhu volem ju'tihi eđerahu. I čovjek koji iznajmi radnika, ovaj mu pošteno radi i on mu neće da plati. I on neće da mu plati. Uzvišeni Allah će biti neprijatelj takvi, jer ovaj radi se, u sve tri slučaja radi se o prevari.